Dobar dan i dobrodošli u novo izdanje emisije Aktuelno. Moje ime je Dejana. Naš današnji gost je Aleksandar Milješić, v.d. načelnika Odjeljenja za kulturu, međunarodnu saradnju, sport i nevladine organizacije u Gradskoj upravi Prijedor. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan vama, Dejana, i vašim slušalcima. Evo, na početku recite nam šta je to aktuelno u vašem odjeljenju? Evo, da kažemo odakle da krenemo, jeli? Ono što je trenutno u centru zbivanja jesu manifestacije, odnosno sportske manifestacije koje se održavaju u narednim danima u našem gradu. Prije svih Kozara Grand Prix UCI trka C1, biciklistička trka koja će se održati 19. augusta, dakle u subotu na našoj ljepotici Kozari. Ono što je važno napomenuti evo za ovu trku jeste da je to međunarodna trka sa UCI bodovima koji se kasnije kvalifikuju za olimpijske igre. Biće preko 120 učesnika iz 20 zemalja. Nakon toga 19. i 20. podvodni svijet, besplatna škola ronjenja u organizaciji ronilačkog kluba Sana u subotu i nedjelju na obalama rijeke Sane kod ugostiteljskih objekata plaža i obala. Poslije toga počinjemo sa danima sporta, dakle održat će se mini turnir ženskog fudbalskog kluba Sloga Prijedor, ženskog fudbalskog kluba Prijedor i fudbalskog kluba iz Bosanske Krupe koji će u subotu 26. imati mini turnir, da kažemo, u malom fudbalu. Poslije toga nastavljamo sa 18. Blani kupom koji se održava 26. i 7. augusta. I poslije toga dolazimo na centralnu manifestaciju Dana sporta koja se održava od 28. do 30. augusta u vremenu od 18 do 21 čas. Nakon toga evo već dolazimo na 51. književne susrete na Kozari od 11. do 17. septembra, tradicionalni književni susreti na Kozari koji evo nadam se da će imati velikog odjeka kako u našem gradu i veliki broj posjetilaca, tako i u okruženju. To je svakako tradicionalna manifestacija i svake godine bude veliki broj posjetilaca. A evo završena je manifestacija Prijedorsko ljeto 2023. Koji su vaši utisci, šta smo to imali ovog ljeta u našem gradu? Jeste, evo kao što ste rekli, 16. augusta zvanično je završeno Prijedorsko ljeto. Završene su 51 od ukupno 52 manifestacije koliko smo planirali. Dakle, u 60 dana 52 dana su imala programske sadržaje, s tim da je tenis škola u tenis klubu Dr. Mladen Stojanović jedina imala svih 60 dana trajanje ove besplatne škole tenisa. Jedina manifestacija koja nije održana zbog loših vremenskih uslova jeste ovaj podvodni svijet koji je prebačen za termin, kao što smo već rekli, od 19. i 20. augusta. Prijedorsko ljeto smo otvorili koncertom Kulturno-umjetničkog društva Dr. Mladen Stojanović u pozorištu, a zatvoreno je sa koncertom Udruženja za očuvanje tradicije Prijedor u Ljetnoj bašti i moram zaista istaći da je to bilo jedno prekrasno večer i ovom prilikom želio bih da se zahvalim vrijednoj ekipi iz udruženja, kao i svim našim sugrađanima, posjetiocima, učesnicima, ali i organizatorima Prijedorskog ljeta. Programski sadržaji su bili zaista raznovrsni i po ukusu, ja bih rekao, svih uzrasta i kategorija. Muzički repertoar, što kažu, od džeza do ojkače, raznovrsno likovno stvaralaštvo, muzejske izložbe, pozorišne predstave za djecu, ali i odrasle, višednevne koncertne aktivnosti, Nektar, Garden i Šafest, na koje, evo, moram i to da istaknem, smo posebno ponosni jer su pokazali da prevazilaze lokalni i postaju manifestacije od regionalnog značaja i karaktera. Zatim razne radionice, etno izložbe, Zlatne ruke Potkozarja, 7-dnevna radionica Udruženja žene u umjetnosti, koncerti Matije Dedića i Olivera Njege u galeriji Sreten Stojanović, potom filmski sadržaj u kinu Kozara nakon dugog niza godina, evo, i ponovo se motorijada, motosusreti su se vratili u naš grad i ovu priliku ću također iskoristiti da čestitam motoklubu Otpisani. Zatim jedna od manifestacija koja je još uvijek u toku kada je u pitanju Prijedorsko ljeto, a počela je
14.8. i traje do 19. jeste izviđački kamp koji se održava u kampu Kapela u organizaciji odreda izviđača dr. Mladen Stojanović, likovna kolonija, sadržaj u biblioteci, gradskoj čitaonici, razni sportski događaji, basket 3x3 koji je bio zaista fantastičan i mogli ste da uživate na trgu Majora Zorana Karlice i evo kažem mnogi još drugi sadržaje. Ono što je opšti utisak da je Prijedorsko ljeto zaista ove godine bilo najbolje do sada, mogu slobodno reći, i najraznovrsnije do sada. Posebno nas raduje činjenica da smo se oslonili isključivo na lokalna udruženja i organizacije, pokazali da zajedno možemo da iznesemo tako jednu veliku i dugotrajnu manifestaciju i na tome ćemo raditi i narednih godina. Koristimo ovu priliku da pozovem sve naše sugrađane iz oblasti kulture, sporta, nevladnih organizacija, da nam se javi, da našim sugrađanima i auditorijumu pokažu i prikažu svoja znanja i umijeća i ono na čemu zaista mukotrpno rade svo ovo vrijeme. Cilj ove manifestacije u stvari jeste da pored kulturnog i zabavnog dijela da se predstave, promovišu, pa na neki način da žive sve te organizacije našeg grada iz oblasti koje pokriva naše resorno odjeljenje. A da Prijedorčani i svi oni koji dođu u naš grad uživaju. Tako je. Evo, rekli smo, ovoga ljeta vremenske prilike i neprilike su često pravile problem, ali evo, gotovo sve manifestacije su održane. Sad smo najavili i Dane sporta. Šta je cilj te manifestacije? Dani sporta će se održati po drugi put u našem gradu Prijedoru, kao što sam već najavio u periodu od 26. do 30. augusta. Manifestacija sama po sebi ima za cilj promociju sporta i promociju svih sportova koji su zastupljeni u gradu Prijedoru. Kako bi naši najmlađi sugrađani imali priliku da vide i oprobaju određene sportove onako u jednom neformalnom okruženju, a koje bi za sam cilj imalo dalje potencijalno priključivanje i uključivanje u sve sportove i sportske grane. Plan je da ova manifestacija svakako postane tradicionalna i da se iz godine u godinu razvija sa što bogatijim i većim brojem sadržaja. Prvi dani sporta održani su prošle godine u našem gradu i zaista smo imali pozitivne reakcije svih naših sugrađana koji su stvarno izrazili želju da ova manifestacija bude nastavljena i da se održava svake godine. Nakon prve godine manifestacije mnogobrojni klubovi iz našeg grada su se javili i rekli da imaju povećanje broja članova u svojim klubovima i evo to je jedan od najboljih pokazatelja i indikatora da je ova manifestacija zaista bila uspješna i tome ćemo težiti i ove godine i svih narednih godina. Nešto više detalja o ovogodišnjoj manifestaciji, evo šira javnost će biti upoznata na konferenciji za novinare koja će se održati 22. augusta u velikoj sali gradske uprave nakon što se održe treći i završne pripreme za samu manifestaciju. Ispratit ćemo sve naravno i obavijestiti naše slušaoce. A evo, kraj mjeseca jula raspisali ste 2 javna konkursa za organizacije civilnog društva. Riječ je o javnom konkursu za sufinansiranje, odnosno izbor najpovoljnijih projekata za udruženja i fondacije i javnom konkursu za sufinansiranje najpovoljnijih projekata mladih za omladinske organizacije i neformalne grupe mladih u 2023. Rok za predaju projekata je istekao prije par dana, 14.8. tačnije, pa recite nam kakav je odziv bio, imamo li neke interesantne projekte u najavi? Pa evo, ono što mogu za sada da kažem, kao što ste već i vi najavili, 14. augusta je zatvoren konkurs što se tiče prijava projektnih prijedloga. Ove godine imamo povećan broj projekata, dakle imamo 59 prijava od strane udruženja i 18 prijava kada su u pitanju omladinske organizacije, odnosno neformalne grupe. Ono što je važno napomenuti da je grad Prijedor ove godine izdvojio 100.000 konvertibilnih maraka za ove namjene, odnosno po 50.000 konvertibilnih maraka po svakom od ovih projekata. Moram napomenuti da imamo određenih novina kada su u pitanju izrade pravilnika koje su napravljeni po europskim standardima, koji se odnose na kriterijume dodjele ovih sredstava, koji se kreću u dijapazonu od 1 do 6.000 km za udruženja, odnosno od 1.000 do 5.000 km kada su u pitanju omladinske organizacije, te će se i odobravanje sredstava za ove projekte kretati u tim iznosima.
Komisija je imenovana od strane gradonačelnika gospodina Slobodana Javora. Ovih dana će razmatrati sve prijave podnesene putem javnog konkursa, a rezultati konkursa, odnosno objave rang lista projekata, možemo očekivati do kraja augusta 2023. godine na zvaničnom sajtu grada Prijedora. Mogu slobodno da kažem da još uvijek komisija nije detaljno pregledala, za sad smo samo pregledali koliko ima učesnika i ono što je najvažnije, ko ispunjava, ko ne ispunjava uslove. U narednim danima svakako da će se komisija baviti i samim projektnim prijedlozima, tako da ovog trenutka ne mogu mnogo više da kažem o tome, još uvijek se radi na tom dijelu. Evo, ono što je činjenica jeste da Prijedor ima brojne talente, bilo da je riječ o kulturi, umjetnosti i sportu. Koliko podršku grada imaju i koliko su im mogućnosti da napreduju u našem gradu i da li može bolje? Pa evo, da kažemo da budemo realni i iskreni jedni prema drugima, sve uvijek može i mora bolje. To je naprosto prirodno, ali važno da težimo višim i boljim ciljevima. Kada su u pitanju umjetnost i kultura, kuriozitet je istaći da je grad Prijedor grad slikara i umjetnika, ali i grad murala. Kroz razne manifestacije veoma rado pružamo podršku mladim i talentovanim umjetnicima, kao na primjer sufinansiramo mlade izvođače prilikom nastupa na takmičenjima kao što su Ritam Evrope, Đurđevdanski festival, zatim likovnim umjetnicima kroz škole slikanja u saradnji sa Udruženjem likovnih umjetnika Prijedor dajemo podršku, potom putem izdavačkih djelatnosti i mladim književnicima i pjesnicima podržavamo kulturni amaterizam i mnogo drugih vidova podrške i pomoći. Grad Prijedor je u budžetu za ovu godinu za sufinansiranje udruženja iz oblasti amaterizma u kulturi izdvojio 120.000 konvertibilnih maraka, što, evo, složit ćete se, nije ovaj mali iznos. Kada je u pitanju sport, grad Prijedor je od 2022. godine uveo stipendiranje mladih perspektivnih sportista u našem gradu i sredstva u 2023. godini su povećana, a samim tim i broj stipendista. Evo, kada uzmemo u činjenicu da je 2022. godine smo obezbijedili sredstva za 30 mladih, uspješnih i talentovanih sportista, a dodijelili smo 27 stipendija. U 2023. godini smo to podigli na 41 stipendiju za sportiste, s tim da je novina od ove godine da je izabrani sportista grada Prijedora koji bude proglašen za najboljeg sportistu grada Prijedora automatski ulazi u stipendiranje, dakle automatski dobija stipendiju grada. Također, važno je napomenuti da je grad Prijedor, evo, za ove namjene izdvojio 50.000 konvertibilnih maraka i da ćemo nastojati iz godine u godinu da povećavamo ova sredstva za ove namjene i na taj način da pružamo sve veću i važniju, ajde tako kažem, podršku svim našim mladim sportistima i našim sugrađanima. Evo, mi smo polako stigli do kraja i ovog izdanja emisije Aktualno. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam, do slušanja. Naš gost danas bio je Aleksandar Milješić, v.d. načelnik Odjeljenja za kulturu, međunarodnu saradnju, sport i nevladine organizacije. S obzirom da ste odnedavno na ovoj funkciji, mi vam želimo puno uspjeha u daljem radu. Hvala vam, hvala, svako dobro. Prijetno.